Ambasador Japana u Srbiji Katsumate Takahika svoju posetu Rumi započeo je u gradskoj kući, gdje ga je dočekala predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić sa svojim saradnicima. O tome da su odnosi ove dve zemlje tradicionalno dobri, ali i o dugogodišnjoj saradnji između Rume i Japana, razgovaralo se prilikom današnje posete ovoj sremskoj opštini. Napokon mogu da kažem da sam u istorijskoj poseti Rumi povodom 140 godina bilateralnih odnosa ove dve zemlje, koja je počela 1882. između kralja Milana Obrenovića i tadašnjeg japanskog cara. Dugogodišnje prijateljstvo između Rume i Japana uveličalo je današnji specijalni dan i zahvalan sam na tome. Naši najvažniji prijatelji ovdje su iz Udruženja Srca Srema. Sa predsjednicom opštine razgovarao sam o našoj budućoj saradnji. Danas mogu da posvjedočimo tome koliko se u Rumi neguje japanska kultura. Poseta je nastavljena u prostorijama gradske biblioteke u Rumi Atanasije Stojković, gde je upriličena predstava papirnog pozorišta Kamishibai, kojoj su između japanskih predstavnika prisustvovali i mališani predškolske ustanove Poletarac Ruma, kao i predstavnici Srpsko-japanskog društva Srce Srema, koje u Rumi postoji već 18 godina. Srpsko-japansko druženje postoji 18 godina. Ova poseta je povodom 140 godina prijateljstva Srbije i Japana. Održavamo dobre odnose sa japanskom ambasadom. Ovdje smo u gradskoj biblioteci predstavili Kamishibai, japansku papirno pozorište. Ovo je četvrti put da predstavnici ambasade Japana u Srbiji posećuju Rumu. Japanski vrt u osnovnoj školi Veljko Dugošević u Rumi, organizacija japanskog jezika u rumskoj gimnaziji, origami i bonsai aktivnosti samo su neki od značajnih projekata koji su obeležili japansko-srpsko prijateljstvo u Rumi.